لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي. أهدي تحياتي من نور أحمد نهتدي. فما بعد، hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio na ovom zaista prelijepom mjestu. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio na ovom mjestu vizije. Braće koji su imali Allahu subhanahu wa ta'ala imali jednu ideju, jednu dobru ideju i koju su uspjeli da je realizuju. A što je još važnije pri tome, da nikad nisu zapostali da se savjetuju sa učenom braćom. Nikad nisu zapostali to da se savjetuju sa onima sa kojima insan uvijek treba da se savjetuje. Jer kad nešto ne zna, pita onoga ko zna. Pa ako čovjek ne zna zašto ga nonstop boli glava, ode pita doktora medicine, kaže zašto mene nonstop boli glava. I ako hoće da gradi mešćit, pita učeni na kakav način i kako da dođe do realizacije ideje koja se porodila u njegovu. I molim Allah subhanahu wa ta'ala da nagradi braću koji su uložili svoj trud i svoj metak ovu maša Allah kuću u kojoj se veliča Allah subhanahu wa ta'ala. I po najviše što su uložili svoj trud u generaciju koja dolazi posljednji. Jer koliko su bitne ovakve prostorije za nas, da se okupimo, da sjedemo, da kažemo koju riječ o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, koliko je važnije da imamo mjesto i da imamo ljude koji će raditi sa sljedećom generacijom, da bude u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, a ne da bude u zabludi na Allah subhanahu wa ta'ala nekom mjestu gdje se rade stvari koje su daleko od Allah subhanahu wa ta'ala milosti. A danas je ta crta jako tanka. Danas čovjek bude mu'min sa drugom braćom vjernicom zagrljen, a već sutra šejtan može da ga odvede na drugu stranu, da ga odvede na put koji ne do Allah subhanahu wa ta'ala je put zablude i put onih koji je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu opisao kao ljude koji potroši svoj život radeći dobro. I pred samu smrt Allah subhanahu wa ta'ala dade da budu od onih koji rade šer, pa je Allah subhanahu wa ta'ala baci u vatru. Zbog te stvari ja sam danas izabrao temu islamska ličnost na vagi šarijeta. Zašto islamska ličnost na vagi šarijeta? Mnogi od nas ovdje već poduže vremena uče Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Već poduže vremena pokoravamo se Allahu subhanahu wa ta'ala, trudimo se da budemo od onih koji su pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, nemoguće je da čovjek dostigne taj stepen bez toga da stavi svoju ličnost na vagu šerijeta i da mu šerijet bude sudija u njegovom životu koliko je on od onih koji se približava Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer nije bit koliko mi sebe smatramo da smo mi ispravni, da smo mi u pravu. Jer svaki čovjek je za sebe uvijek u pravu. Uvijek. Znači kako god da se okrene stvar, uvijek će čovjek za sebe smatrati ja sam u pravu. Međutim, kad je u pitanju njegov islamijet, on mora to da stavi na vagu šerijata. Treba Allah subhanahu wa ta'ala da mu bude sudija u tome koliko se on pridržava Allahu subhanahu wa ta'ala vjere. Mi ćemo večeras izabrati jednu priču. Jednu opću priču. Priču svakidašnjeg života. Uzet ćemo prosječnog čovjeka. Prosječnog čovjeka koji živi prosječnim životom.
prosječna porodica u gradu koji svi ostali kuburi dan za dan, zarađuje halal i metak. Allah subhanahu wa ta'ala je dao da bude rođen ili muslimanskoj porodici i da odrasta u jednoj sredini u kojoj ima puno neznanja. Ima puno stvari koje sa strane ulaze u njegovu izgradnju, njegove ličnosti. Nemoguće je danas da kaže čovjek da je samo odrastao na ovim prostorima samo onako kako je to Allah subhanahu wa ta'ala od njega zatražio. Da nema uvijek nekih stvari koje ulaze u naše živote sa strana. Nemoguće. Mi kad se krećemo u ovim sredinama, uvijek se susrećemo sa stvarima koje ulaze u naš život. Postepeno ulaze u naš karakter. Pa se tako čovjek mijenja. Postaje drugčiji. I jedan čovjek prosječni koji kao mladinac možda je šaro, ko zna gdje i ko zna kako, Allah subhanahu wa ta'ala dao u jednom trenutku da se obrati na jednog učenog, na jednog šeha i da stane pred njega i da se nađe u toj situaciji i da mu bude postavljeno pitanje ko si ti. Pa će čovjek svaki pogled i razmisliti u glavi i reći ko sam ja, pa ja sam Enverov sin. Pa kaže šejh, ne postavljam ti to pitanje. Pitam te ko si ti u svojoj duši, ko si ti, koja karakteristika označava tebe, ko si ti ko insan. Pa stane čovjek i razmišlja, ne može da dođe do zavrata. Pa mu šejh odgovara prije nešto krene, pa kaže ti si miskin. A braćo, miskin znači onaj koji je u potrebi za nečim, koji nema. On nešto radi, ali mu fali. Fali mu nešto, da bi mogao normalno da živi. Pa šta fali nam? Fali nam Allah subhanahu wa ta'ala. Fali nam uputa Allah subhanahu wa ta'ala na tu putu. Pa pita ga šejh naprijed, kud ideš? Gdje je tvoj cilj? Kud je pravac? Kud si krenuo? Pa staje i odgovara, pa kaže, ne znam kud sam krenuo. Pa mu šejh odgovara. Kaže, krenuo si ka Allah subhanahu wa ta'ala, ka džennetu, to je tvoj cilj. Jer na ovoj kugli zemaljskoj samo imaju dva mjesta na koje ćemo završiti. Jedno mjesto je džennet, jedno mjesto je džennet. Nema trećeg mjesta. I mi kad putujemo ovim dunjalkom, moramo da znamo da putujemo ka jednom mjestu. I Allah subhanahu wa ta'ala dadne da taj brat, da poroklija klica islamijeta u njegovom srcu. Da shvati pokornost Allah subhanahu wa ta'ala. Da shvati da mora da se pokora Allah subhanahu wa ta'ala. I to ga dovede u šta? Da postane od onih koji se približavaju Allah subhanahu wa ta'ala. To Arapi zovu multezim. Koji znači sebe obaveže Allah subhanahu wa ta'ala. Koji postane od onih koji se pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala. Od prosječnog čovjeka automatski postaje različit čovjek. Razlikuje se od okoline u kojoj je jučer bio. Razlikuje se čak neki se razlikuju u svojoj porodici u kojoj su bili. Različiti. Nije više isti, nije prosječan. Ali to znači automatski da je postao bolji. Ljudi se čovjek kaže, pa što je Allah baš njega uputao? Međutim, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, jehdi Allahu li nurihi men yasha. Allah subhanahu wa ta'ala upućuje u svoje svjetlo onoga koga on hoće. I ta klica u srcu što nastane, to je zahvaljujući milost Allah subhanahu wa ta'ala, koji nas je usmjerio ka tom svjetlu. I mi smo stali u to svjetlo. I krenuli ka tom svjetlu. I prođe to i mjesec, i godine, dok se nalazimo na tom putu. I taj brat bude sjedi sa nama u halkama i sluša Allah subhanahu wa ta'ala riječ. Međutim, iako je on, znači, očistio svoje srce nekih dijelova, on još uvijek nije na grani na kojoj može da kaže da je spašen. Prođu godine. Međutim, šejtan ne miruje. I upravo na tom putu, kad čovjek smatra da je već izgradio sebe kao islamsku ličnost, šejtan nalazi nove načine da se ubaci u njegov život.
Baš zbog te sigurnosti. Te sigurnosti koju je našao da je na pravom putu, šejtan dođe sa drugih strana i počne mu ubacivati šupe. I počne ga odvoditi od pravog puta. Znači mi kad govorimo ovdje, govorimo o bratu koji voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Koji želi hajr. Mi ne govorimo znači kad čovjek šejtan je odvedio neku zlom, da je to čovjek koji ne voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa mi se ima poznat primjer. Ashaba. Koji je bio kažnjen zbog pijenja alkohola. Zar nije Allah poslanik sa sam za njega rekao da voli Allaha njegovog poslanika? Znači ti u istini voliš Allaha, voliš njegovog poslanika. Međutim, šeitan je uvijek taj koji iskorištava, pa čak i u toj ljubavi koja je čista, koja je izvorna, on nađe rupu kako da te ubaci klice i da te odvede, da te odvede na put na koji nikad čovjek ne bi volio da bude na njemu. I zato često vidimo da braća koja su pokorna Allahu subhanahu wa ta'ala, koji dugi niz godina obožavaju Allahu subhanahu wa ta'ala, da počnu u njegov život da se vraćaju određene karakteristike džahilijeta, neznanja. Počnu polako, komad po komad, upadati nazad u njegov život. I on nesvjesno, čak što više, smatra u tome da postaje bolji vjernik. I zbog toga je naša dužnost da se moramo boriti protiv ovih stvari. Ne smijemo sebi dozvoliti da nakon što smo spoznali istinu i volimo Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova poslanika, da dozvolimo da nas šejtan zavara na tim stvarima. Da nam nakon što smo došli i što kaže na dobrom smo finišu, krenuli smo prema kraju, da nas šejtan sad pred samim ciljem odvede ne do Allah subhanahu wa ta'ala zabud. Zašto spominjemo ove stvari? Zašto govorimo o ovim stvarima? Prvo zato što smo mi, braća koju Allah subhanahu wa ta'ala obavezio, da se moraju voljeti u ime Allaha. Jer je obaveza između nas da moramo da volimo jedan drugi. I svaki put kad šeitan dolazi s nečim protiv tog brata, to je ono čim želi da te odvede od Allaha subhanahu wa ta'ala upute. Naša obaveza je da moramo da volimo jedni drugi. I dužni smo da shvatimo ove stvari kako nam je ulema prije nas objasnila. Iz ljubav prema nama. Zašto je ulema sve generacije pisala ovim problemima, ovim dešavanjima, o stvarima koje se dešavaju u njihovom periodu, u periodu poslije. Zašto su ih zapisivali? Iz ljubav prema danas, da dođe to znanje i te stvari da dođu do nas. Jer nije isto priča kao čovjek što vidi svojim očima. Lejse habarun kema'ajine. Nije habar, znači ona stvar što nam neko javi, isto kao ono što čovjek vidi u svojim očima. I mi smo dužni da otvorimo naše oči. Kad se upozorimo na neke stvari, dužni smo da otvorimo naše oči. Jer oči ne lažu. Čovjek je sa svojim riječima koji zalagiva svoje oči. Pa čovjek kad vidi nešto jasno, ko bijeli dan, i zna da je to tako, kako dođe do toga da se ubijedi da nije to tako? Samo putem jezika. Sam sebe ubijedi, ne, to što sam ja vidio, nemoguće da bude to. I kod sebe otkloni i kaže, nemoguće da sam ja kod sebe našao taj problem. To je nemoguće. Jer je jezik taj što ubjeđuje nas. Oči vide. Mi sam pred sobom ne možemo saći što je stvarnost. Samo je naše riječ te koje nas lažu. Druga stvar, ovo je isto odgoj. Islamski odgoj. I način napredovanja insana. I izgradnje čitave islamske ličnosti. Žit ćemo primjer Nuh alejhiselatu vesselam. To je izgrađena islamska ličnost. Koja Allah subhanahu wa ta'ala da bude poslanik. Međutim, u jednom trenutku šeitan ubaciva znači, u njegovo srce šubhu koja u osnovi izgleda sasvim zdrava. A to je ljubav oca prema svom sinu. Koji otac ne voli svog sina?
I koji otac ne bio spreman kad dođe belaj, da svoj život rizikuje da bi sačuvao svoje dijete. Da bi spasio svog sina. To je istinska i prvinska ljubav koja se nalazi kod insana. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala ga upozorava u tom trenutku kad ga poziva svog sina i kad pokušava, moli Allah subhanahu wa ta'ala da nađe izlaz za njegovog sina, Allah subhanahu wa ta'ala mu odgovara: innehu lejse min ahli. On nije od tvog ahla, nije od tvoje porodice. Uči ga Allah subhanahu wa ta'ala u tom trenutku. Da je to stvar koja iz džahilijeta dolazi u njegovo srce i pokušava ga odvesti od onoga što je ispravni pravi put. Isto tako Allahov poslanik sa sam. Ovo je put kako Allahov poslanik sa sam odgajao svoje generacije. Pa kaže: ma kane ekwamin il ma bale ekwamin en ekule hada wa hada au efalu hada wa hada. Nije, kaže, na plemenu, ono što nije na ljudima, da rade to i to. Ili da kažu to i to. I to bi govorio se na hudbi, sa mimbere, sa dignutim prstom, upozoravajući ljude, ne imenujući nikog, već upozoravajući na greške koje dolaze, šta? To upozorava ljude koji su se vratili Allahu subhanahu wa ta'ala. Ljude koji su u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Upozoravajući ih kako da budu bolji vjernici. Upozoravajući na greške koje dolaze i koje se mogu naći kod ljudi. Iako su u želji da ispune Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto tako vidimo taj odgoj kod Abu Zara. Kada prilazi Bilalu i govori mu riječ koje su vam poznate sigurno, sine crnkinje, želeći s tim šta? Da prikaže svoju veću vrijednost. To je stvar koja dolazi iz džahilijeta. To je stvar koja dolazi iz džahilijeta. I insan kroz jedno vrijeme u islamu sebi umisli da određena stvar koja je džahilijeta, da je to u stvari sastavni dio njegovog vjerničkog života. Često desi nam se upravo to, i to je problem, da stvari koje su bile u džahilijetu naše karakteristike, karakteristika u našem neznanju, da je sprovedemo islam, ubacimo je kroz kanale i da je smatramo da je to od islamije. Pa mu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: innaka imrun fika jahilin. Zaista si ti čovjek u kojem ima džahilije, u kojem ima neznanje. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zato upozorava i podsjeća na ovo bratstvo. Ponavlja i traži od nas da pomažemo se u bratstvu na način da upozoravamo jedan drugi. Na lijep i fin način. Bez imenujući ikog. Da upozoravamo jedni druge i da pokušavamo jedni drugi da ispravimo, pa čak i u trenutku kad naš brat radi zulum. Dužni smo da pomognemo naših brata i kad zulum radi. I to na način da ga spriječimo u toj radi. Da ga zaustavimo, jer s tim uradimo dobro. Kad ga zaustavimo u zulum, zaustavimo sve onaj šer kojeg bi on uradio posle toga. I s tim smo mu šta? Pomogli. Izvukli smo ga iz tog zla kojeg donosi zulum. Ja ću pokušati da spomenem neke od tačke. Inšallah, potrudit ću se da ne duljim. Da spomenem neke od tih stvari koje se nalaze u našim životima. Nećemo moći obraditi svi jer njih ima puno. Koliko god ima ljudskih karakteristika, toliko ima i stvari koje se iz džahilijeta ulaze u naše život. Ali pokušat ćemo da spomenemo jednu četiri glavne tačke. Pa za drugi put, ako Allah subhanahu wa ta'ala da na fakir, spomenut ćemo još koju. Ali znači, one je najvažnije. Ko prva tačka koja se uvijek spominje i koja ulema uvijek spomene kad govori o ovoj tački po prvu, a to je nemar i olako gledanje na grije. Ovo je stvar koja često dođe nakon što kod insana prođe onaj hamas. Ko od braće ne zna šta je hamas, to je znači onaj prvi zagon kad insan pokaje sa Allahu subhanahu wa ta'ala,
kad mu se srce napuni željom po Allahu subhanahu wa ta'ala i kad mu ništa nije teško. Nije mu teško ustajati na noćni namaz, nije mu teško biti u prvom safu na sabahu, na podne. To je taj Hamas koji prvi čovjeka ponese, odmah kad znači shvati Allahu subhanahu wa ta'ala uput. Međutim, s vremenom, koji uvijek, svaki onaj prvi zagon, on izblijedi. I ostane čovjek sa onim što ima u svom srcu od znanja i sa onim što njegovo srce nosi. Koliko je čisto njegovo srce. S tim čovjek ostane nakon što prođe taj period Hamasa. I tu se počinje onda realnost da spušta na srce insana. I tu počinju dolaziti problemi. Počinju dolaziti problemi sa strane da stvar koja je iz džahilijeta, to je olako uzimanje stvari, počinje vraćati se nazad u njegov život. Pa kaže ulema, ovo je zaista jedna od najčudnijih bolesti srca. To je najčudnija bolest zato što od velikih stvari stvara mali. Od nečeg što je golemo, ono napravi da bude sitno. Da važna stvar koja je bitna, odjednom postane malehna ili nevažna, ili skoro nebitna kod insana. Pa tako kako nam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu objašnjava, pa kaže, emanet je spustan u dubinu ljudskih srca. I zatim uči Kur'an, i nakon toga uči sunnet. Pa kaže Huzejfe, radi Allahu anhu, misleći ove riječi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ovo sam već vidio u svom periodu da se ubistva. I nastavlja Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, i čovjek onda odspava san. Legne i odspava san. I bude mu uzeto dio emaneta iz srca, dok spava. I kaže, ostane mu na srcu jedna tačka, ostane mu trag. Nakon što uzeti taj emanet. Pa on je odspava, zatim nakon toga još jedan san. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala uzme još dio emaneta, pa ostane trag poput žulja, poput fleke kojoj se napravi njegov. Njegurić. Okolo je puno, a iznutra šta? Razno, nema ništa. I to ide sve tako dok ne ostane u njegovom srcu ništa, ni trunak imana. Ljudi trguju u tom vremenu, a kaže, niko neće držati do povjerenja. Trguje se između ljudi, međutim, nema povjerenja. I govorit će se u tom i tom plemenu, ima čovjek od povjerenja, i govorit će zadivljeni s tim čovjekom. Govorit će, zaista je pametan, lijep, čvrst. A kaže, u njegovom srcu neće biti ni trunka ima. Od Allahov poslanika sa prelijepim primjerom, koji sadrži u sebi puno informacija, daje nam objašnjenje kako u insanu dolazi znači, ta promjena u srcu. Pa kaže, spustan, znači emanet. Čovjek dobije emanet. Mnoga ulema kad tumači ovdje riječ emanet, ne odnosi se samo na povjerenje. U smislu čovjek uzme povjerenje. Već se odnosi na iman. Jer je emanet isto dio imana. Jedna od grani imana. Pa Allah, znači Allah poslanik se sada nam ovdje objašnjava da je emanet, znači iman, taj koji je legao na srce insana. Iman. I zato uči Allah subhanahu wa ta'ala vjeru. Či Kur'an sunnet. Podučava se tomu. Međutim, onda zaspi. Taj prvi san je šta? Taj prvi san je gaflet. Nemar. Nemar koji čovjek dođe u njegovo srce prema toj vjeri koju je učio od Allaha subhanahu wa ta'ala. Počne je olako uzmati. Sve to znanje koje je leglo na njegovom srcu, počne je olako uzmati. Pa Allah subhanahu wa ta'ala da bude uzeti dio imana iz njegovog srca. I nakon toga dolazi sljedeća stanica, to da opet zaspi. A to je šta? Istihlal. To je olako uzmanje. Da počne onda olako uzmati to sve. Olako uzmati griješenje. Olako uzma neobavljanje određenih bar. Sve to počne olako uzmati. Kaže, nije to golemo. Ja sam bolji vjernik, ja radim druge stvari.
Ako ne idem redovno u džamiju, ne klanjam redovno, pa dobar sam ja još uvijek, vidiš kakvi ima oko mene. To su znači stvari koje počnu ulaziti u srce insana. I kad tumačimo dalje ove stvari, znači kaže, govorit će o čovjeku pametan je, lijep je, čvrst. Sve će biti karakteristike vanštine, a nijedna koja će govoriti o njegovoj dubini. O njegovom znači karakteru. Jer će on biti šta? Čahura je zvani lijepa. Lijepog izgleda, a unutra sve šuplje. I sve ono što je bilo potrebno kod tog insana da bude unutra, ono je sve polako. Otišlo. Ispuhalo se, što kažu kod nas. Običaj. Zato je čovjek dužan da se spasi prve stanice. A to je da ne dozvoli da zaspi prvi put. Ili ako je osjetio da je zaspo, da se probudi. Da se probudi. I da shvati, znači da taj gaflet nemar, je stepenca koja ga definitivno vodi do toga da olako gleda negdje. A pritom se još pripoji druga stvar koja dolazi u sto, a to je da čovjek kad počne olako gledati na svoje grijehe, da počne krupno gledati u tuđe. To je jedna od karakteristika koja dolazi uz ovo. Prvo svoje smanji i onda tuđe uveliča. Tako čovjek dođe i sjedi na sjelu i raspravlja, recimo, o Ihvanu Muslimin i o njihovim projektima i kako planiraju i šta trebaju da radi, a pritom još uvijek puši cigaru. Pa vidi svoj grijeh koji je pušenje cigare, koji je haram, ogromnim grijehom, znači niskim, malim, prema onome što radi drugi. I svoju znači pažnju usmjera ka grijesima drugih, a nečisti prvo samog sebe. U drugom hadisu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i na vama su vaši grijesi. Na vama su vaši grijesi. Koji se gomilaju. Samo se staloži. I koji će definitivno dovesti do toga da čovjek propada. Znači, jeđma'una ala merrin hatta jahlak. Skupljaju se na čovjeku sve dok ga ne dovedu do njegove propasti. Znači, ti grijesi koji dolazi zbog istih lala su definitivno uzrok propasti sam. I to čovjeka koji se pridržava Allahu subhanahu wa ta'ala, koji trudi da se pridržava, ali ga šeitan navede na to da pored svoje očiju postane slijep. Da sam svoje srce zavara i da uđe u ovu stvar. Primjer jednog takvog znači gafleta ćemo uzeti kao prvo, to je namaz. To je najčešći primjer kod ljudi gdje ljudi počne da gube dio po dio svog namaza. Pa ako je bio prije stalan u džematu, na sve jednom namazu džematu, počne prvo šarati. Ne ide redovno namaz. Počne tražiti sebi isprike. Zašto ne dolazi i kakav je razlog njegov ne dolazi u džemat. Pa nakon toga počinje ostavljati namaz na vrijeme. Iako Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ehabu amali ila Allahu as-salatu ala waqtiha." Kaže, najdraži Allahu subhanahu wa ta'ala djelo je šta? Namaz njegov. Djelo. Počni šta? Ostavljati namaz, znači u njegovo vrijeme. Dok ne dođe šeitan da ga dovede do toga da počne u potpunosti ostavljati namaz. Reći ljudi, nemoguće, kako će čovjek koji spoznao Allah, spoznao tada da dođe do tog stepena. I tekako lahko i tekako moguće. Moguće. I to sa svoja dva oka sam imao priliku da vidim takve stvari. Da taj isti shal dovede čovjeka do toga da kod sebe počne da ne vidi krupne stvari po kući. A najčešće kad se optereti sa rješavanjem svih tuđih problema, a najmanje rješavanje sam svoj.
svog pokolenja. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Awwalu ma yurfa'u min an-nasi amanatu wa akhiru ma yabqi min dinihim as-salah." Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Prva stvar koja će biti uzdignuta od imana iz ljudskih srca, to je emanet." Prvo. A najzadnja što mu ostane, to će biti namaz. Znači, zadnja stvar što će mu ostati, kako bude čistio redom, pa će prvo izgubiti emanet. Neće ispoštovati ništa što mu ljudi kažu. Pa će sve redom, sve jednu stepencu imana da izgubi dok mu ne ostane zadnja. I to je namaz. Ali međutim, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa musalli la khayra fihi." I kaže, a i tomu što klanja, neće biti u tom hajru. I o taj namaz što ga bude obavljio, neće imati od njega hajru. Jer će se dovesti na taj stepen, da će da mu čak ni taj namaz koji će šarati, neće moći da pomogne. Molim Allah svata da ne dozvoli nikog od nas da zapadne ni bilo kod muslimana moje šerije. Drugi primjer je post. Primjer post. To je isto stvar koja, pogotovo sad u ovom ljetnom periodu, gdje često budemo tanki. Često budemo tanki. I zbog vrućine, i zbog dužine dana. Počnemo tražiti sebi u obaveznom postu olakšice. Pa mnogi ljudi dođu i kažu, bez da provjere da li stvarno. Jer nije dužno, nije samo kod insana da kaže, ja ne mogu post, zato neću postati. Mene predugo, ja radim, meni teško. Jesi ti probao posti, pa ustanovio da stvarno ne možeš? Jer kao će znati nešto, ne možeš ko nisi probao. Znači, prvo moraš probati da bi znao da ne možeš. Međutim, ljudi bez da probaju da li mogu ili ne mogu, već kaže ono, ja ne mogu posti. Meni je vruće, predug dan. A kamo da taj dan provodiš još u upotpunjavanju prohtjeva u haramu, pušenje cigara, da se cijela mahala i breti, i koga zna i koga ne zna. I ne znajući da mu taj dan, taj jedan dan posta, može biti od stvari zbog kojih ga Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao. Taj jedan dan. Koji je najteži, koji ga je jedva ispostio. Kaže Allahu poslanik sa svemu Tirmizi, Albani ga ocijenio kao vjerodostojnim, kaže, men same jomu fise bilila, onaj ko bude postio dan na Allahu subhanahu wa ta'ala put. Džala Allahu bejnehu wa bejne nari handakan, kema bejne seme'i wal ard. Kaže Allahu poslanik sa svemu, onaj ko bude postio jedan dan na Allahu subhanahu wa ta'ala put. Allah subhanahu wa ta'ala će dati između njega i između vatre hendek, rov, koji će biti u širini koliko je između zemlje i nebesa. Zbog tog dana, koji je najteži, koji ti je teško pao, koji se ispostio jedva, Allah subhanahu wa ta'ala zbog te pokornost može da učini između tebe i vatre kanal koji je u dužini između zemlje i nebesa. A ko ne bi volio na sudnji dan, kad dođe da bude između njega i vatre, taj hendek. Ta pregrada preko koje strah nestaje od Allaha subhanahu wa ta'ala kazne. Jer znaš da si od onih koje Allah subhanahu wa ta'ala zaštitio od te vatre. Sljedeća stvar, koja je isto bitna, nakon ove koja dolazi u srca vjernika često, a to je da nemaju edeba, odnosno da ne poznaju edeb u razilaženju. I to je često boljka muslimana općenito, u cijelom svijetu, nesposobnost razilaženja među. Jer mi kad se raziđemo, onda se raziđemo. Danas je postalo među muslimanima, kad se raziđu, raziđu se. Nema više spajanja. Gotovo. Što imaju običaj neki reći, kaže, klanju jednim drugim odmah ženavcu. Od tog dana naprijed više nisu živi.
Znači, kako vjernik ulazi u propise halala, harama, počne se znati razna mišljenja. Prva stvar što dođe, kogod se raziđe sa njim, dođe do grubosti. Do grubosti. Pa kad raspravljaš nekim, raspravljaš isto ko da ti je najmrži neprijatelj. Podignu se glasovi. Isto ko da se ne priča o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, već da se priča o podjeli babine zemlje, ko će koji odvrći. Tako se raspravlja kad je pitanje Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Iako ni tamo ne bilo primjereno da se braća svađaju, svađaju se zašto? Isto ko da je neko nešto naslijedio i treba sad neko da mu otme i trudi se na svaki način da zabrani to. Sve to se vraća nazad na nerazumijevanju, razilaženju u fiku. Naša braća prihvataju se vjere, ali ne nauče osnovne pojmove u fiku. Ne nauče stvari koje bi im koriste, da kad dođe do razilaženja da ga shvati. On, međutim, to ih ne spriječava da ulaze u rasprave i da ulaze znači, u fikska razilaženja. Isto tako i nad. To je jedna zlatna koka koja uvijek postoji kod nas, a to je da se uinatimo, da neće uzeti tuđe mišljenje, pa taman bi on 100% u pravu. Taman tabla izašla pred nas, piše gore on je u pravu, mi ćemo i dalje ostati na našem mišljenju, zato što to tako mora biti. Taman, sve se srušilo, ali ja moram biti u pravu. I sljedeća stvar je davanje mišljenja bez apsolutno nikakvog šerijetskog osnova. Znači, čovjek vidi nešto se dešava i kaže ulema dala obavijest po dešavanju u islamskom svijetu i ustavljeni kaže, ja razumijem da je to ulema rekla, međutim, moje mišljenje je da to nije pravo. Iako nema nikakvog znanja. Nema osnove na kontru čega donosi svoje mišljenje, ali ima on mišljenje. Jer to je jedna od stvari koja je došla iz džahilijeta, a to je ovog evropskog džahilijeta, da svak ima pravo da nešto kaže. Iako i kod njih važi da za svaku stvar učenik govori. A mi smo uzeli samo ono kada ima svak pravo da nešto kaže, pa smo i mi sebi uzeli pravo kada ima svak pravo da nešto kaže. Pa tako, opće ne shvaćamo pravo drugog brata na njegovu mišljenju. Niti shvaćamo šta znači razilaženje između uleme? Ne svećamo taj pojam. Svatamo vjera je jedna, mora biti svi pod jedna. Allah subhanahu wa ta'ala je sjedinio akidu muslimana. I zaista ako uzmete akidu u islamu, čućete ima frakcija, a ovo ima frakcija. Međutim, gdje su te frakcije? I šije ako uzmete, šije nisu bilo osnovne akidetska frakcija. To su bilo politička frakcija. Koji su imali političke vizije. Pa su poslije onda, pošto mi je postalo shodno, počeli izmišljati se vjeru. Međutim, u akidu, Allah subhanahu wa ta'ala je dao akidu da je može svak da shvati. Beduini koji su dolazi poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, bi u dva sata u kratkom vremenu podučio osnovnu akidu i poslao je nazad u njihovo pleme da pronašnjavaju akidu. Allah subhanahu wa ta'ala dao akidu da je može da shvati apsolutno svaki insan na ovoj kugli zemaljskoj. Kad dođeš druge grane, u fiku, potrebno je čovjek da uči, da izučava, da shvati. Moraju, i ashabi nisu svi bili poznati po znanju u fiku, po razumijevanju stvari. Samo određeni ashabi su se ispostali po tom pitanju. Međutim, u akidi svi su bili apsolutno poučeni, jednostavno za shvati. Allah subhanahu wa ta'ala tako dao iz ni'ameta prema. Ali isto tako Allah subhanahu wa ta'ala je dao šta? Rahmet u srca muslimana. I Allah obusani se sve ono često pozoravao. Men la jerham, la jurham. Onaj koji se ne bude smilovao drugima, niti će se njemu smilovati. Kad uđeš i čak kad znaš, smatraš, da je tvoj stav ispravan i smatraš da brat griješi, ono što je od rahmeta je da budeš prema njemu šta? Opustljiv. Da budeš od onih koji shvaća da možda jednostavno nije došao na nivo na kojem si. Da razgovaraš sa njim ko sa insanom. Jer svemu ovome
uvijek vraća se nazad u jed. Jednostavno. A to je da se insan vrati na Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu sunnet i na ono na čemu je bio selef i ulema koja nam je prenula to znanje. Mnogi ljudi kad počnu, znači, poziv u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, vraćaju se nazad i kažu trebamo se držati Kur'ana i sunneta. Zapostavljajući drugi dio ove rečenice koja dolazi, onako kako je to razumijevao sam. Ne kako sad mi svak sebi tumači određeni hadis, ne kako tumači određeni kuranski ajet, već onako kako je to razumio sad, kako je to ulema prenijela naprijed. Jer ovo znanje što je danas u našim rukama, u našim prsima, to je došlo putem naše uleme. Putem uleme koja je budno pazla na ovu Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Isto tako, prvu stvar koju moramo zaista očistiti u svom srcu, to je inat. Inat. Jer inat napravi od odrasle osobe, sjede brade, napravi malo dijete. Malo dijete napravi. Inat je kad dođeš u trgovinu i djetetu nudiš bolju stvar, međutim ono još uvijek odskače u trgovinu, viće neće, hoću ono. E to je inat. To je inat koji pravi od odrasle osobe malo dijete, koji skače na stopama svojim i viče ja hoću da bude ovako i ne mrvi drugčije. To napravi inat od insana. I danas, nažalost, je tog inata najviše. Najviše. Da ljudi koji već godinama budu uvjeri, još uvijek ne mogu da shvate i stvare određene stvari. I pred njim pa, da kažemo, prolaze karavane učeni ljudi koji ga upozoravaju na to, ali on i dalje stoji naslov i kaže ja se neću mijenjati. Pa taman da dođe imam Šafija. A kako prenosi jedan od učenjaka koji raspravio se imamom Šafijom, pa kaže ja nisam vidio učenijeg čovjeka od imama Šafija. Kaže ja i on bi se razišao u jednom selu. I raspravio o tom pitanju. I kaže, ne prošlo dugo vremena da bi došao imam Šafija meni kući. Da bi me uzeo za ruku i pogledao me u oči i rekao mi, brate, ja i ti smo se bili razišli po pitanju jedne mesele. Međutim, to razilaženje je nebitno, nevažno prema ljubavi i našem bratstvu koje mora biti između nas. Ljubav i bratstvo između nas. I kad govorim ovdje, kad je uzeo za ruku nekom našem bratstvu između nas, nije mišljeno ono bratstvo dođe u dvojica pa kaže jedan drugom ja halališ, malo smo se galamili jedan na drugog, a halal, halalim, a zaiđu odmah za dva čoška, kaže ona je svidio onega. Nije pravo, pravo bratstvo. Pravo bratstvo nije kad se okreneš iza leđa, kažeš ovaj nema pojma. Nije to pravo, već bratstvo koje kaže zaista te volim u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I nebitno koliko da se raziđeš po nekom pitanju, još uvijek smo ja i ti braća. Sljedeća stvar koja je, a to je da se čovjek uvijek nalazi između pretjerivanja i popuštanja. Kako god da okreneš, insan se uvijek nalazi između te dvije stvari. Svaki dan mi kad idemo ovim putem, ovim siratom, i ne znajući da uvijek imaju sa dvije strane dva kanala koji jedva čekaju da upadnemo u kojeg. Allah subhanahu wa ta'ala nam je zaista ovaj sirat postao jasni. Pa tako Allah poslanik sa selamu Tirmizi objašnjava ovaj sirat pa kaže, znači ovaj put, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala je dao primjer siratu mustaqim, znači pravog, ispravnog puta. Sa obe strane ovog puta imaju dvije ograde. I na tim ogradama imaju vrata. I na tim vratima imaju zastoče. To je pršavi zastoče. I ima ispred pozivač koji poziva i kaže ovo je pravi put, ujedinite se i što prije ovim putem dođete.
A ima iznad pozivač koji kako god koji čovjek se približi tim vratima, kaže mu ne odgrći zavisu. Ne odgrći zavisu i ne gleda iza ove zavise. Jer ko pogleda, uće kroz ta vrata. Jer ko pogleda, uće kroz ta vrata. I ovaj sirot, to je islam. To je islam. Taj put kojim ide u islam. Onaj pozivač koji nas poziva, to je Kur'an. Kur'an koji nam daje uput kojim putem da ide. A onaj koji nas upozorava iznad i kaže nemoj virti kroz ovu zavjesu, to je znači onaj glas koji je Allah subhanahu wa ta'ala dao u srce sve jednog vjernika. Sve jednog vjernika, znaš dobro, kad dođeš do oni zavise, a svi mi dobro znamo gdje su te zavise, ti haram, granice koje je Allah subhanahu wa ta'ala postavio, i znamo da se približimo njima, da će nas odnijeti voda. I svi smo svjesni da nam taj glas zaista govori, kad dođemo samo blizu tih stvari, da nas Allah subhanahu wa ta'ala upozorava o tome. I svjesni smo da te stvari ne vrde. Međutim, šejtan nas navede do toga da provjerimo i nakon što provjerimo, da završimo u tome. Kad je u pitanju, znači, pretjerivanje, nažalost, danas je do nas došao problem da ljudi pretjerivaju onome što ulema nazvala, znači, fitna tekfir. Da ljudi pretjeruju u stvarima o kojima jako malo znaju. Puno je, znači, napisano, puno je rečeno po ovom pitanju, puno uleme se uglasilo, uleme neprestano. U svim islamskim zemljama upozorava na ovu stvar. Govori o ovu stvar. Međutim, zašto ne može da se ova stvar očisti? To je zbog tog razloga što je ovo jedna od stvari džahilijeta koja ulazi u srce ljudi. I ona je vezana na broj niz problema koje nećemo spominjati ovdje, između ostalog i kibur. Oholost. Odnosno, ne nije, što im je Arab isto običaj reći, a to je ko sam ja sam. Osjećaj da je on, zato što je postao vjernik, odjednom postao najbolji musliman. I nikad se takav musliman prije njega nije rodio. Niće, Allah zna najbolji, posle njega ikad postao takvi musliman. I zbog tog razloga, on je zadužen i obavezan da mora da donese sud o svim drugim muslimanima. I to je bolest koja dolazi iz toga. Zato Ibn Kajim u svojoj knjigi kaže, zaista većina ljudi, osim jednog malog broja, se nalazi ili na jednoj ili na drugoj strani. Ili su otišli u popuštanje, ili su otišli u pretjerivanje. A zaista je onaj mali broj koji je ostao na pravom putu. A ko su ti koji su ostali na pravom putu? To su oni koji slušaju uče. Oni koji kad ne znaju, pitaju. Jer oni dobivaju upute kako da se dođe do pravog mjesta. Oni su ti koji na siratu uvijek idu pravom stazom, jer pitaju. Kad dođe pa mu nije jasno, že bi morao pita. Jel ide dalje pravo, ide pravo. A oni koji sami sebe počnu donositi rješenja, završi kao što završi. I najveća stvar koju ljudi ne razumijevaju u ovom pitanju je razumijevanje olakšice. Pogrešno shvatanje i uzmanje riječi olakšice. S jedne strane, ljudi uzmu olakšicu kao stvar da može da radi u Allahu subhanahu wa ta'ala vjera što bilo, Allah subhanahu wa ta'ala će oprostiti sve. I s druge strane, da insan nema pravo na nikakvu olakšicu. To su dvije skrajnosti. I uvijek se pojavljuju u našoj životu. Iako je Allah subhanahu wa ta'ala dao šta? Vjeru da bude lahka bez ikakve poteškoće. Šta si ti misli? Je li poteškoće da čovjek obavlja 5 dnevni namaz? Nije poteškoće.
ako je insan zdrav, sposoban, nikakva poteškoća da provede 5 dnevni namaz. Nikakva. Neće ni umoriti. Neće biti bilo kakav umor na njega, na njegovu porodicu, ni na koga. Ako je bolestan, Allah subhanahu wa ta'ala izlazi. U postu. Ako je bolestan, Allah subhanahu wa ta'ala izlazi. U bilo kojoj situaciji, pa čak u ovom današnjem vremenu, kad se insan nalazi, Allah subhanahu wa ta'ala dao nešto što ulema zove darurijat. Dao ulemu da razmišlja kako da insan živi, pa čak i u vremenu kakvom se vi nalazite. Kako da opstane. Kako da razmišlja za svoju budućnost, kako naprijed, kako što. Sve Allah subhanahu wa ta'ala, šerijat je toliko prostran i Allah subhanahu wa ta'ala ga učinio tako preciznim i tako potpunim da nije bitno gdje da se insan nađe, uvijek može da živi u skladu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, propisima i zakonima. Pa i u ovom mjestu, i u Sloveniji, i u Engleskoj, i u Americi, gdje god da se nađe, Allah subhanahu wa ta'ala je dao način kako i na kakav način da živi. Bilo kako pretjerivanje uvijek će dovoditi samo do jedne stvari, a to je zaput. Elu kitab je, zar nisu? Zar nije Allah subhanahu wa ta'ala upozorio upravo na toga? Su pretjerivali. Kršćani su pretjerivali u obožavanju koga? Islama, islama. Židovu u Zeir. Smatrao se da će doći u Zeir koji će biti na uzbila Allahov sin. Pa Allah subhanahu wa ta'ala dao zbog toga šta? Da završe zavod. Zbog pretjerivanja. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala ja, kul ja ehlul kitab la taglu. Reci o ehlul kitabije nemojte pretjerivati. La taglu fi dinikum. Gajru hak. Nemojte pretjerivati u vašoj vjeri. Nemojte pretjerivati u vašoj vjeri. Osim da se vratite na ono što je istina. Se vratite na ono što je istina. I to je obaveza svih nas. Da se uvijek vraćamo na šta? Na ono što je istina. Na ispravni put. Na put koji je jasan. Kad kaže Allah, psani sallallahu alaihi sallam, bilo upo dan ili upo noć. Ovaj put je jasan. Put koji sam vam ja zacrtao je jasan. Ne treba dodatnih objašnjenja. Ako se ga budete držali. Ako budete u svojim životima primjenjivali ono što vam Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Ako budete slušali oni koji su uče. I još za kraj, zadnja stvar koja je koja se često dešava u našim životima, a to je olahko davanje svog mišljenja na svoje fetve poneko na islamskom pitanju. Znači ima boljki puno. Nepridržavanje na zavjet, nepridržavanje ugovora, laganje, lažno bratstvo, bratstvo iz koristi, kibur. Ima hiljade, znači, stvari koje je u našim životima. Međutim, ove, što sam rekao, su najbrojnije, a to je fetva. Čovjek kad se vrati u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, često mu se desi, pogotovo kad se odvije u nekoj zajednici, gdje ljudi malo znaju, da se desi da počnu ljudi ga ispitivati, pitati. I počnu ga ispitivati, srce to sve više zaboli, sve bude slađe i na kraju, ne može više ni da se omakne ni jedno pitanje. Pa kad dođu ljudi sa god da pitaju, on sve odgovara. I što zna i što ne zna. Jer kaže, kako neće odgovoriti, pa sve. Ako im ne odgovori, reći ljudi da ovaj ne zna ništa. I to čovjeka odvede da govori stvari koje zna i koje ne zna. I one za koje je pitan i za one koje nije pitan. Ibn Mesud je imao običaj govoriti, kaže čovjek koji odgovara na sve što ga pitaju. Znači sve što ga odgovara na sve fetve. Podijeli, kaže zaista je lud. Nije normalno. Nije normalno. Jer samo budala odgovara na sve. Ebu Hanif kad su došli. Mamo Ebu Hanif. Postavljamo pitanje za opće poznat propis.
koji su tu, znači ti koji su bili prisutni, su smatrali da je to uopće poznat propis. Da to mora imam znati. On je ustao i rekao ne znam. I napustio se. Znači svi koji smatrali, to je lako, ne sve ovo ćemo biti. U 5 minuta imam ustaje i kaže ja ne znam. Prijatelj Abdullah ibn Omer, koji je sa njim probao preko 34 mjeseca, kaže koliko često puta je bio Abdullah upitan i odgovaruje lajedri, ne znam. Abdullah ibn Omer. Od ashaba koji je poznat po tome da se najbolje pridržavao sunet Allahovog poslanika. Odgovaruje šta? Ne znam. Dođe pitanje ljudi, kaže ja ne znam. Selef je uvijek imao strah od toga da govori stvar koje ne zna. A sahabe Allahov poslanika sa sahabom, kad su došli do nje do određenih pitanja, nikad nisu davali odgovore bez da se savjetuju, bez da se savjetuju s drugim sahabom. Halifa, Abu Bakar, Omer, za pitanje, znači miras, Omer sakuplja sahabom, za miras. Za miras, on skupi sahabe da pita šta će on. Znači nas, kod nas danas, ljudi riješi problem za koje Ebu Bekr možda danima vječio se, on to u jednoj noći riješi bez da zna i koji hadis i kuranski ajet, znači on to riješi i problem i sanira i problem Sirije i Egipta i kako u Bosni, kako će su postati šerije, sve za 20 godina unaprijed riješi u jednoj noći. Uz kahu i kolač. To je stvarnost koja dolazi do nas. Nažalost. Da mi smatramo da možemo da letimo iako nismo ptice. Znači čovjek koji provede 4 godine na studiju, uči šerijet, nauči arapski jezik, i izađe van, dođe prešejhovi i kažu, a maša ti tek počeo. Nakon 13 godina još učenja i svega, možda bude nešto od tebe. Možda nešto bude od tebe. Kod nas ljudi koji juče se prihvatio vjere, znacima navoda, već kroz jedno vrijeme smatra da je šejh na šejhu. Ljudi kod nas već predvode džume, znači prije 2 godine pokaju sa Allahom, da već predvodi džume i razpoznaje ko je musliman i ko nije musliman. Jel to može ikako biti zdravim razumom povezano? Ne uzmemo bilo šta drugo, eto, iako nema primjera, kad je u pitanju Allahom, jer ništa nije uspoređeno. Jer mi možemo uzeti za primjer bilo gdje u životu da će čovjek koji je godinu 2 dana da bilo koji posao radi, da nakon te 2 godine može da obriše pod sa ljudima koji su svoj život i metke i probli u zatvorima godine i učio Allah s.w.t. vjeru i umet im rekao vi ste ulema i on može s njima obrisati pod. Gdje to ima? Gdje ima taj zdrav razum da može to da shvati? Da okrenemo leđa najboljim ljudima, generacijama koje ne znaju za drugo sem učenja Allahu subhanahu wa ta'ala vjere i držanje predavanja. Cijeli život, od djetinjstva. Ulema o kojoj mi govorimo u arapskom svijetu, krenu od djetinjstva, tvoje momak, učite Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Ne znaju ni šta su televizije, ni šta su kompjuteri, ni šta. I do svoje pozne starosti. I već ko stariji insan, koji je prošao i život, i iskustva, i znanja, šef se mi, dođu ljudi i kažu ti sam. Došli smo da te slušamo, došli smo da od tebe uzmemo znanje. I da nam daješ već. To je ulema. Špitali mama Malika, vam je poznato da imamo Malik odgovarao na pitanja da ne zna.
Ali kad su pitali mama Malika po pitanju fetve, kaže čovjek koji hoće da odgovori, prvo treba da vidi svoje mjesto u džennetu ili u džennemu. Da vidi svoje mjesto ili u džennetu ili u džennemu. Pa nakon toga prije nešto kaže, da vidi gdje će završiti kad dadne tu fetvu. Gdje će biti njegovo mjesto na hiratu? Pa tek onda da se usudi da odgovori. Zato ulema po 30 godina sjedi na meseli, pitaju ga kakvo tvoje mišljenje po tom pitanju, kaže ne znam, nisam još došao do. Po 30 godina na jednom meselu. 30 godina. Pa kako možemo sebi dozvoliti mi danas? Mi danas. S tolkim, znači, i informacijama, i mogućnostima da dođemo do informacije, kako možemo sebi dozvoliti da padnemo pod ovu fitnu? Mi, znači uključuj sa mnom. Prvi ja, da dođem ovdje i da sjedem i da počnem govoriti nešto iz svoje habe. Da počnem govoriti iz svoje habe. Prvi ja, znači treba da se škartiram i odbacim. Pa svak drugi koji tako počne da govori iz svoje habe. I da zapostavlja ulemu. Jer oni su ti koji nosi miraz Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer sam Ibn Tejmije, kad mi je došao čovjek znači, koji je bio zadužen za fetve, to su bili znači, u to muhtesim. Znači to su bili ljudi koji su bili zaduženi da upravljaju sa državom, da daju kanune, da daju, znači da određuju sudske procese. Pa je došao čovjek koji je bio džahat, znači, a bio je zaposlen kao muhtesim. Sa ljutnjom kaže, tako mi Allah, ti možeš biti muhtesi pekarima i kuharima, ali nikad ne možeš biti muhtesi za fetve. Muhtesi za fetve. Toliko znači ljudi paze i vrednuju, znači naša ulema je vrednovala ovu stvar i svačala koji je ponor prazna fetva i slijedjenje tih praznih fetve. Zašto ljudi upadaju u ove stvari? Imaju dva razloga. Prvi razlog je zato što naša duša to voli. Znači naša duša zavoli da ga ljudi slušaju i da može da im on govori stvari. I to je ta ljubav koja dolazi, znači da sebi ne dozvoljava da kaže nešto da ne zna. Dok ti ljubav prema samom sebi, zato što voli samog sebe. I druga stvar je što želi, što smo rekli, da budu ljudi oko njega, pa da ga slušaju kad je u pravu, kad je u krivu. I jedini način, znači, da se liječimo od toga je da povećamo svoje znanje. A to na način, znači, da slušamo učene. Jer zaista ovaj znači, lanac se nastavlja. Od nas ovdje u Halki, pa sve naprijed do ljudi koji su zaista nasljednici ovog mirasa. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi napravi put, da očvrsne naša srca na istini, da ne dozvoli da bude ikad inat naše vodilo, već da bude uvijek Allah subhanahu wa ta'ala knjiga njegov sunet, da smo uvijek od ljudi koji su spremni prihvati istinu, pa nebitno sa koje strane ona dolazila, da vrednujemo našu lemu, da je volimo, u ime Allah s.w.t. da volimo jedne druge, molimo Allah s.w.t. da nagradi organizatore tog skupa. Isto tako molimo Allah s.w.t. da pomogne ovdje braću, da još više ojača na ovom hajru putu, na kojem su i na ovom projektu, koji je zaista dobar, da Allah s.w.t. da bude ova prostorija jako mala, da je prošire još 10 puta ovoliko i da budu zaista primjer svima nama u pokornosti i ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala.